avion, držano jednom saobraćajnom trakom. Zbog radova u tunelima Crvena na putu Konjić-Jablanica i Skela na putu Jajce-Majce Donji Vakuf, saobraćaj se tokom dana odvija na izmjenično jednom trakom, dok se u noćnim časovima saobraćaj obustavlja. Na putu Tuzla-Kalesija zbog neophodnih radova u tunelu Čakovići, u noćnim časovima saobraćaj se na izmjenično jednom trakom. Od ostalih puteva sa aktualnim radovima izdvajamo Jablanica Mostar, dionica od Komadinovog Vrela do Mosta Pejića i Begovića, zatim Krude Ljubuški na izlazu iz Kruda i Stolac Hutovo u mjestu Cerovica. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini jutros nema dužih zadržavanja. Toliko da ovaj 9. februar iz Automoto Saveza Republike Srpske. Srdačan pozdrav i do slušanja. Srećen put! Thank you.
suvim i mjestimično vlažnim kolovozima. U višim predjelima kolovozi su mokri i klizavi, dok na pojedinim dionicama ima i raspršenog snijega. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na opasnost od odrona. Vozačima savjetujemo da voze oprezno, te da naput ne kreću bez obavezne zimske opreme. Na putu Tuzla-Kalesija zbog neophodnih radova u tunelu Čakovići u noćnim satima od 22 sata do 6 ujutru saobraća se neizmjenično jednom trakom. Što se tiče graničnih prelaza, nečeka se duže od pola sata.
Zamislite da vam ne radi televizor, frižider, zamrzivač, da nemate svjetla. Katastrofa. O, opet nema struje. A da li ste platili struju? Elektrodistribucija Vlasenica i Elektroprivreda Republike Srpske. Da, ne živimo u mraku. Za svjetlu budućnost plaćajmo električnu energiju. Elektroprivreda Republike Srpske. Stotine zadovoljnih polaznika IT Academy danas imaju uspješnu IT karijeru. Pridružim se u toku jednog upisnog roka uz zvaničnu garanciju za tvoj uspjeh. Ako se za godinu dana ne zaposliš, novo školovanje dobijaš potpuno besplatno. Prijavi se na www.it-akademija.ba. Ovo vikenda u Kort marketima. Limun kilogram, jedna marka. Kefir Balans 2,8% mliječne masti, 2,15. Tjestenina Paradizo, 0,90. Krem Milka Lježnjak, 5,95. Omekšivač Duel, 4,40.